I ove godine izdvojena je značajna suma novca od 550 miliona dinara za realizaciju mera aktivne politike za zapošljavanje u koje će biti uključene osobe sa invaliditetom, kaže Neda Milanović iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Prema njenim rečima, osobe sa invaliditetom imaju apsolutni prioritet za uključivanje u sve mere, a posebno u finansijske mere aktivne politike zapošljavanja. Poseban značaj prepoznat je u stimulisanju preduzetništva i tog preduzetničkog duha za samo zapošljavanje osoba sa invaliditetom i kao i prethodnih godina i ove godine predviđena je veća suma novca koja se izdvaja za ovu namenu kod ove mere aktivne politike zapošljavanja, pa tako je za samo zapošljavanje osobe s invaliditetom predviđeno 220.000 dinara, gde postoji takođe mogućnost udruživanja više osoba koje otvaraju samostalne delatnosti, pa se ta suma može, da kažem, i udvostručiti i naravno dobiti onako veću dimenziju i veći značaj. Ivanka Jovanović iz Nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom kaže da osobe sa invaliditetom nisu dovoljno uključene u društvene tokove, ali da se radi na tome da se njihova vidljivost poveća. Deca sa invaliditetom su marginalizovana i diskriminisana i na osnovu toga gde žive i u kojim uslovima, napominje Jovanović. Ona kaže da je u toku analiza UNICEF-a o položaju dece sa invaliditetom u Srbiji. To se prvi put sprovodi, a projekat finansira Evropska unija. Tri ministarstva su uključena u analizu: Ministarstvo za rad, Ministarstvo nauke i Ministarstvo zdravlja, kaže Jovanović. U Srbiji gotovo 5% populacije, što je oko 420.000 stanovnika, ima neki vid depresije, dok u svetu taj broj dostiže oko 320 miliona. Svetska zdravstvena organizacija predviđa da će do 2020. godine depresija biti na drugom mestu bolesti koje su uzrok invaliditeta. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar kaže da je vlada donela strategiju za razvoj zaštite mentalnog zdravlja, što podrazumeva obavezan skrining u domovima zdravlja za rano otkrivanje depresije, gde izabrani lekar to dijagnostikuje. Dom učenika PTT škole u Beogradu od naredne školske godine moći će da primi učenike sa invaliditetom, kao i decu sa potrebama i teškoćama u razvoju koja žive daleko od Beograda, a žele da upišu neku od srednjih škola u glavnom gradu. U domu je nedavno prilagođen postojeći lift, koji će deci sa posebnim potrebama omogućiti nesmetano kretanje, a uskoro će biti postavljena i pristupna rampa na ulazu.